Airsoft klub Skar Visoko nastavlja sa brojnim aktivnostima. Za nedjelju treći dan mjeseca decembra najavljena je jedna aktivnost humanitarnog karaktera s prevashodnim ciljem prikupljanja sredstava za liječenje djevojčice Azre Zahirović iz Kaknja. Klub, znači, pored svojih standardnih aktivnosti koji se bavi, znači, airsoftom, izvođenjem treninga i bavljenjem tim sportom, mi, kako je naše građanstvo upoznato, pokrećemo humanitarne akcije, znači, gdje vidimo, znači, potrebu da mi možemo odgovoriti na pravi, na adekvatan način. Za ovu sada nedjelju, 3. decembra, planirano je jedan trening izdržljivosti. Taj trening izdržljivosti podrazumijeva, znači, kretanje po teškom terenu, u teškim vremenskim uslovima i tako dalje. I mi smo odlučili da ta aktivnost kao interesantna i privlačna ovim, ljudima koji žele adrenalin, da promovišemo pomoć za jednu djevojčicu iz Kaknja koja je potrebna operacija i prikupljanje izuzetno velike sume novca da bi ona ponovo mogla da hoda. Znači, mi ćemo svojim hodanjem i marševanjem, potruditi da prikupimo što veća sredstva. Znači, naš korak za njen korak. Kotizacija za učešće u maršu je simboličnih 10 km i kompletan iznos će biti uplaćen, znači, na račun za liječenje djevojčice Zahirović iz Kaknja. I pozivamo sve građane Visoko koji imaju psihofizičke sposobnosti za izvođenje jednih takvih teških zadataka da nam se pridruži. Okupljanje u 5 sati i 30 minuta ujutro ispred vatrogasnog doma i odatle krećemo, znači, na početnu poziciju u Podvincima za kretanje. Znači, kompletan marš je zasnovan na tome da mi krećemo iz Korta Gorušice i preko zahtjevnog terena Planinice i Oštrelja penjemo se na najveći vrh Zedovog kantona Karasovim. 7 dana kasnije, u nedjelju 10. decembra, u Kaknju će uslijediti nova humanitarna aktivnost. Pored ove akcije koja je planirana za ovu sada nedjelju, za sljedeću nedjelju imamo humanitarni susret koji organizuje Savez Airsoft klubova, odnosno organizuje Airsoft klub Bajraktar Kakanj i Airsoft klub Skar Visoko u saradnji s Airsoft Savezom klubova Federacije Bosne i Hercegovine, gdje će opet kompletne kotizacije, znači, za učešćovanje u humanitarnom turniru biti uplaćene za liječenje djevojčice. Na taj način ćemo mi dati svoj doprinos i ispoštovati ono naše ljudsko što je potrebno. Naglašavamo da je događaj otvorenog tipa i da su svi dobro došli da, osim besprijekorne psihofizičke spreme, još jednom pokažu i veliko srce onda kada je to najpotrebnije.